Što biste učinili kada bi vaša ključna poslovna aplikacija iznenada prestala raditi? Upravo to se nama dogodilo. Suočili smo se s prekidom rada jedne naše ključne aplikacije. Naše rješenje, temeljeno na Azure-u, oslanja se na niz nativnih platformskih servisa koji omogućuju vrhunsku funkcionalnost i jednostavnu skalabilnost. Međutim, nismo u potpunosti iskoristili sve opcije visoke dostupnosti koje platforma nudi, što je nažalost rezultiralo izazovima u radu. Kako smo riješili ovaj problem? Razvili smo strategiju kontinuiteta poslovanja i oporavka u slučaju katastrofe, poznatiju kao BCDR strategiju. U svom predavanju detaljno ću objasniti kako smo prilagodili našu arhitekturu i procese da bi se osigurala visoka dostupnost i pouzdanost unutar jedne Azure regije. Osim toga, poslušajte kako smo osmislili plan za oporavak koji uključuje mehanizme zaštite u slučaju potpunog prekida rada iste te regije. Ne brinite, imat ću uvod o tome kako je visoka dostupnost u Azure uopće koncipirana, kako biste me lakše pratili na našem putovanju kroz ovu temu. Ja sam Mario Santro, Cloud Architecture Team Leader u Spanu. Pridružite mi se na Span Cybersecurity Areni 4. studenog u Zagrebu i iskoristite priliku za informiranje o najrelevantnijim IT trendovima i razmjenu iskustava.